Futoška kupusijada predstavlja jedinstvenu manifestaciju u Srbiji po tematici koja je posvećena mjestu svoga redovnog održavanja i bogatstvu mogućnosti koju pruža autohtona sorta kupusa kakva se uzgaja i prerađuje isključivo u Futogu. Očekujemo izložbu tradicionalnih proizvoda i riznicu ukusa na kojoj će biti predstavljeni skoro svi tradicionalni proizvodi Srbije pod jednim zajedničkim imenom Terra Madre Futog. Pored brojnih izlagača i učesnika na manifestaciji, zatim predstavnika institucija, gradskih, pokrajinskih i na nivou Republike, velika čast i zadovoljstvo je da kažemo da ove godine je gost na našoj manifestaciji ministar za poljoprivredu u Vladi Republike Srbije, gospodin Branislav Nedimović. Ove godine program Kupusijade traje dva dana, u petak i u subotu. Petak je posvećen najmlađima. Osnovna škola Miroslav Antić domaćin je mini Kupusijade. Tema ovogodišnje mini Kupusijade je moderni kupuščići, također trudimo se da budemo u trendu. U okviru raznih radionica, kulturnih, umetničkih, sportskih, trudit ćemo se da uspostavimo nove veze, da ojačamo postojeće veze. Takmičenje u kuvanju slatkog i kiselog kupusa i izbor najteže glavice futoškog kupusa svake godine privlači veliku pažnju. Svako može da učestvuje u ovom takmičenju, a potrebno je da se prijavi mesnoj zajednici Futog. Ono negde što je važno da se zna kada je ovo takmičenje u pitanju jeste da je predaja uzoraka u subotu u 12 časova, što samim tim određuje i početak kuvanja. Dakle, svaki takmičar treba da proceni koliko mu je potrebno vremena da bi pripremio svoje jelo, da bi mogao u 12 sati da preda uzorak na ocenjivanje. Savjet mjesne zajednice Futog se trudi da maksimalno promoviše proizvod po kome smo poznati u cijelom svijetu, to je futoški kupus. Uz veliku pomoć građana, a posebno grada Novog Sada, kao suorganizator 19. manifestacije Kupusijade, trudimo se i za bezbednost, brinemo se za bezbednost građana, tako da smo izmjestili saobraćaj iz centra Futoga i autobuske linije, a u centru ćemo postaviti tezge za izlagače. Naravno, organizovanje i kulturno-zabavni program. Nastupaće deca, ansambli narodnih pesama, tamburaški narodni orkestar, plesni studio, a zvezde će biti Cakana i Željko Šašić.